Posljedice majskih poplava vidne su i u Obrenovačkom judo klubu. Zbog nedostatka prostora, džudisti Radničkog već punih 6 mjeseci treniraju na otvorenom u naselju Topolice. Pa evo, od poplave, znači, prošlo je više od 6,5 mjeseci, mi treniramo napolje. Očekivali smo pomoć, međutim, nigde nikakve pomoći. Očekivali smo da ćemo dobiti salu u oktobru, pa je nismo dobili, pa u novembru, pa je nismo dobili. Evo sad očekujemo, kaže, u decembru, da vidimo i to. Evidentno da judo nije toliko popularan sport kao ovi ostali, iako ima sigurno najbolje rezultate u istoriji obrenovačkog sporta. Mi smo izgubili preko 400 kvadrata strudnjača, izgubili smo salu gdje smo mi održavali treninge, jer mi smo trenirali u skloništu, tamo smo izvukli 35 cisterni vode, a onda posle prve kiše opet se vratila podzemnim vodama, vratila se voda i sad ima oko 30 cm. Evidentno loši uslovi za rad odrazili su se na rezultate. Veliki broj dece ne dolazi na treninge prvenstveno zbog loših meteoroloških uslova. Nedostatak strunjača i sale za treniranje znatno su umanjili broj osvojenih medalja u odnosu na prethodne uspehe džudista Radničkog. Međutim, trener Rade Marković je optimista. Mi smo u ovoj godini napravili dosta dobre rezultate na odnosu na to u kakvim uslovima vežbamo, jer ova deca ne vežbaju na strunjačama. Osvojili smo 20 državnih medalja, devojčice 2002. i 2003. su najbolje ekipno u državi, devojčice od 97. do 99. su i u judu i u sambou drugi u državi ekipno, i osvajačice su državnih medalja. Pored toga imamo 30 medalja na prvenstvu Beograda i ukupno smo osvojili 196 medalja i 14 pehara za ovu godinu. Ali meni kao čovjeku koji radi ovaj posao baš ozbiljno i najprofesionalnije, mi smo od 10. jula, kada smo počeli treninge, pripreme za sve, smo bili podredili da dvoje ili troje dece iz našeg kluba odu na svetsko prvenstvo. Od 3. do 7. je svetsko prvenstvo u sambou na Kipru. Međutim, nismo uspeli da obezbedimo ni prostora. Bilo bi apsurdno da pošaljemo decu na takmičenje gdje dolaze najbolji sambisti sveta, da bi vidjeli samo Kipar. Mene lično interesuju samo rezultati, a to je da budu među prvih 5 u svetu. Sljedeće godine džudiste Radničkog očekuju brojna takmičenja, među kojima su svetsko i evropsko prvenstvo u sambou. Evropskog prvenstva za kadetkinje, evropskog prvenstva u sambou za kadetkinje, za juniorke, evropskog prvenstva u sambou, svetskog prvenstva u sambou, i to je velika prilika ako budemo uspjeli i dobili normalne uslove, jer ova deca naprave godišnje oko 450 treninga, znači treniraju 2 puta dnevno, kad god nam se ukaže prilika, to je znači kad je raspust, kada ne idu u školu, kada nemamo takmičenja, i pored toga mi smo ove godine bili 38 takmičenja, do sada smo odradili u ovoj godini, što je malo. Mi u proseku idemo od 50 do 60 takmičenja, međutim malo financijska situacija, malo samo situacija u gradu, jer veliki broj dece nam nije bio u Obrenovcu. Kažem, mi smo posle 2 nedelje bili najbolji klub u Srbiji, iako su nam deca bila raštrkana i čak sva deca nisu se ni pojavila koje su se plasirale. Bilo je dece koje nismo mogli da dođemo, da ih dovedemo na prvenstvo države. Iskoristili smo priliku da porazgovaramo sa najmlađim džudistima Radničkog. Zato što mi se sviđa taj sport i mnogo je da se odbraniš, možeš od svakog da se odbraniš i tako. A koliko ti imaš godina? 7. I koliko medalja si osvojila? 16. Da li je bilo nekih značajnih takmičenja? Pa bilo je međunarodnih takmičenja, ali bila sam i u Crnoj Gori, ali bit će još takmičenja. I kakvi su planovi za budućnost? Pa da postanem prvak sveta. Kaži mi, da li si osvojio neko značajnije priznanje? Pa jesam. Koje? Pa imam i zlatne i bronzane i srebrne medalje. Nadamo se da će džudisti Radničkog dobiti prostor za treniranje kako bi postizali još bolje rezultate.